أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže, na prošloj hudbi sam govorio u vezi Hazreti Sad bin Ubada radijallahu anhu i danas ću da nastavim da govorim o njemu. Hazreti Sad bin Ubada radijallahu anhu je bio jedan od 12 vođa koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem na drugom bejatu i akba postavio. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše sljedeći u vezi njega u Sirat Hatamun Nebijin. On piše da je Hazreti Sad bio iz porodice Benu Saida koje je pripadalo Hazridž plemenu, ensarijskom plemenu, i on je poglavica cijelom Hazradž plemenu. U toku vremena časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem on je bio gledat kao najčasniji ensarija. Toliko je bio izdignut od drugih ensarija da su ga ensarije smatrali poslije smrti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da bi on bio dobar prijedlog za halifu. Njegovo ime je bilo predstavljeno ispred ensarija. Hazreti Sad radijallahu anhu je preminuo u toku hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu. Zabilježeno je da je Hazreti Sad bin Ubada, Munzir bin Amr i Abu Duđana radijallahu anhu, njih trojica kad su prihvatili islam, oni su bili ti koji su polomili sve idole u Benu Saida plemenu. Također je zabilježeno kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazio u Medinu, da je Hazret Sad bin Ubada, Munzir bin Amr i Ebu Duđama, oni su izašli i rekli su: o Allahov poslaniče, molim te, boravi kod nas. Mi imamo čas, imamo bogatstvo i imamo moć. Prenosi se da je Hazreti Sad radijallahu anhu rekao: o Allahov poslaniče, nema niko od mog naroda koji ima više stabala od hurmi, nema više voćnjaka i bunara sa vodom. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Ebu Sabit, skloni se ispred moje kamile jer je njoj naređeno kojim putem će da ide i gdje će da se zaustavi. Između Hazreti Tulejb radijallahu anhu i Hazreti Sad bin Ubada časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo. Hazreti Tulejb je bio muhadžir koji je došao iz Mekke u Medinu. A Ibn Isak prenosi da je ovo bratstvo bilo uspostavljeno između Sad bin Ubada i Hazreti Ebu Zar Gafari. Kako god Vakti se je odbio ovaj prijedlog,
I on govori da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio ovo bratstvo između ashaba prije bitke na Bedru i Hazreti Zar Gafari radijallahu anhu. On nije bio tad prisutan u Medini u to vrijeme i on nije učestvovao u bitci na Bedru, Uhudu i Hendeku. On se pridružio islamu poslije ovih bitki. U svakom slučaju ovo je argument koji daje vakti. Rečeno je da u Medini nije bilo 4 generacije porodica koje su bile toliko darežljive kao što je bio Dulejm i njegov sin Ubada i njegov sin Sad i poslije njegov sin Kejs. Postoje mnogi zapisi o toj darežljivosti od Dulejda i njegove porodice. Kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem doselio u Medinu, Hazreti Sad radijallahu anhu je dnevno slao ili meso ili neku drugu hranu časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. On bi također slao hranu u kućama u kojem su boravile supruge časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U nekim hadisima je zabilježeno u nekim danima u kući poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije bilo hrane. Hazur objašnjava ovo, on kaže da vjerovatno Hazreti Sad je to slao tek kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u Medinu, ili objašnjenje za ovo može također da bude, mi znamo koliko je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio darežljiv, da kada bi mu i dolazila ova hrana, on bi to podijelio siromašnim ljudima koji nisu imali, i tako da u njegovoj kući nekada nije bilo uopšte nikakve hrane. Zaid bin Sabit radijallahu anhu prenosi da kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem boravio u kući Hazreti Ejuba Ensarije radijallahu anhu, on mu nije ništa drugo imao da da osim pšeničnog hljeba, a ja sam donio neku posudu kojoj je bilo hrana napravljena s mesom i rekao sam mu: Allah poslaniče, ovo je moja majka skuhala za tebe. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: neka Allah blagoslovi. Onda je časni poslanik pozvao svoje ashabe i oni su svi jeli tu hranu. Ono da kaže: ja nisam došao ni do vrata, tada je Hazreti Sad bin Ubada dolazio i njegov sluga je na glavi nosio veliku zdjelu posudu u kojoj se nalazila hrana. On kaže: ja sam podigao krpu da vidim šta je u toj zdjeli, imalo je kostiju, kao bilo je neko jelo napravljeno s mesom. Hazret Zaid govori da mi smo živjeli u komšiluku Benu Nadjar. 3-4 nas su se uvijek mijenjali da nosimo hranu časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem svaku večer. Bilo u toku 7 mjeseci dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem boravio u kući Hazreti Ejuba. U tom vremenu hrana je dolazila od Hazreti Sada bin Ubada dnevno časnom poslaniku i od Hazreti Asad bin Zarara. I ovaj nam hadis također objašnjava da hrana dnevno je dolazila časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem od ovih ashaba u tom periodu, tih prvih 7 mjeseci. Naravno da se to nastavilo i poslije ovog perioda, ali nije bilo tako regularno i na svakodnevnici. Hazreti Zaid radijallahu anhu dalje govori: u to vrijeme dok poslanik sallallahu alejhi ve sellem boravio u kući Ummi Ejub, pitali su je koje je najdraže jelo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ona je rekla: ja nikada nisam vidjela da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao da se nešto posebno za njega skuha, niti sam ikada
čula i vidjela da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kritikuje bilo kakvu hranu, onda on kaže da mu je Hazreti Ejub radijallahu anhu rekao da jedno veče je Hazreti Sad bin Ubada radijallahu anhu poslao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem koje je nešto bilo poput supe, da je on mogao i da pije iz tog jela, i kaže da sam tad vidio da je poslanik, nikada nisam vidio da je jeo ono previše, ali tad je kao dobro pojeo. I on kaže, poslije mi bi često pravili tu isto jelo za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Iako poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada nije ni tražio nešto specifično da mu se napravi ili donese, skuha za njega, ali pošto je volio tu vrstu hrane, onda su mnogi to i počeli i da donose više. Hazreti Zeid dalje prenosi da mi bi pravili jelo koje se zove haris, to je od mesa i pšenice, koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem također volio. Znači večera je uvijek bila poslanik sa 15 ili 16 svojih ashaba, ili koliko je hrane bilo pripremljeno, toliko broj ashaba bi bio. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahib u vezi ovih dana, dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem boravio kod Hazreti Ejuba, piše: časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ostao tu 7 mjeseci prema Ibni Ishaku i tu je ostao do mjeseca Safer druge hidžretske. Drugim riječima da je ostao dok se napravio Mesdžid Nabi, to jeste poslanikova džamija, i također kuća koja je bila uz džamiju gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem je živio. Abu Ejub je davao hranu časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i što bi god ostalo poslije on bi to jeo. Zbog velike ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem on bi jeo na mjestu s kojeg je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzimao hranu, i drugi ashabi su također donosili hranu časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I ime Hazreti Sada bin Ubada radijallahu anhu, koji je bio poglavica Hazrač plemena, najviše se spominje. Hazreti Enes radijallahu anhu prenosi da Hazreti Sad bin Ubada radijallahu anhu je jednom rekao časnom poslaniku: o Allahu poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, dođi i posjeti nas, našu kuću. Tako da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao i posjetio njegovu kuću, otišao sa Hazreti Sadom. Hazreti Sad je tad donio ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem hurme i sjemenke sezama i mlijeko koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pio. Kejs bin Sad, to jeste sin od Hazreti Sada bin Ubada, prenosi: kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u našu kuću, poselamio nas je sa assalamu alejkum wa rahmetullah, neka je Božji mir i blagoslov na vas. Tada je, on kaže, moj otac odgovorio tiho poslaniku. Onda sam ga ja pitao: zar ti nećeš pozvati poslanika sallallahu alejhi ve sellem da uđe unutra? Hazreti Sad radijallahu anhu je rekao svom sinu: dozvoli da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nazove još blagoslova na nas. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nazvao još jednom selam. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nazvao drugi selam, on je krenuo od njihove kuće. Tada je Hazreti Sad radijallahu anhu izašao i zovnuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: Božji poslaniče, ja sam tvoj prvi selam, ja sam tiho odgovorio i želio sam da ti nazoveš još blagoslova na moju kuću. I onda ga je pozvao u svoju kuću, poslanik je došao i Hazreti Sad ga je pitao da li želi da donese vode njemu da se osvježi. Tako je uradio i poslije je dao poslaniku platno koje je bilo obojeno sa safranom, to jeste
ono boji u žutoju i onda je poslanik se zamotao u to platno i podigao svoje ruke i zamolio se o Allahu, pošalji svoj blagoslov i milost na potomstvo Sada bin Ubada. Hazreti Anas radijallahu anhu prenosi također u vezi ovog događaja i on kaže, jednom je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem htio da posjeti kuću Hazreti Sada i nazvao je Assalamu alaikum wa rahmetullah. Hazreti Sad radijallahu anhu je rekao wa alaikum assalam wa rahmetullah, ali vrlo tiho. I to poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije čuo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nazvao selam na isti način 3 puta i 3 puta je Hazreti Sad odgovorio na tih način, ali pošto poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije čuo odgovor, on je krenuo nazad. Da je Hazreti Sad radijallahu anhu otišao iza poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: Allahu poslaniče, neka su moji roditelji žrtvovani za tebe. Ja sam čuo sva 3 tvoja selama i ja sam ih odgovorio, ali vrlo tiho. Želio sam da ti, Božji poslaniče, što više blagoslova i molitvi uputiš na moju kuću. Onda je Sad radijallahu anhu pozvao poslanika u svoju kuću i stavio neku hranu pred poslanika sallallahu alejhi ve sellem, što je poslanik jeo, i onda je rekao da uzvišeni Allah uvijek podari da ljudi jedu u tvojoj kući i da meleci šalju svoje molitve na tvoju kuću i oni koji poste neka otvaraju post u tvojoj kući, započinju post, neka se mrse tu. Alama ibn Serin govori, svaku večer ashabi bi vodili ashabe iz Sufa, oni koji su živjeli blizu uz poslanikovu džamiju i nisu imali smještaj, vodili bi iz svojoj kući na večeru, ovi imućniji ashabi. Hazreti Sad bin Ubada bi vodio 80 tih ashaba svojoj kući i davao im hranu. To jest ovo bi se dešavalo mnogo puta, jer imamo isto hadise koji prenose i u vezi ovih ashaba da nekada nisu imali hrane uopšte. U svakom slučaju ovi imućniji ashabi bi se brinuli u vezi ovih ashaba koji su boravili blizu kuće časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A Hazreti Sad bin Ubada se brinuo o njima najviše. Godinu poslije migracije u Medinu u mjesecu Safar, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je krenuo na putovanje u Abbu, koja je 23 milje udaljena od Medine prema direkciji prema Meki. Tu je također se nalazio mezar Hazreti Amine, majke poslanikove. Boja zastave poslanikove sallallahu alejhi ve sellem je tada bila bijela i u Medini on je postavio Hazreti Sada radijallahu anhu da bude kao emir Medine u poslanikovom odsustvu. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahib u svojoj knjizi Sirat an-Nabijin, dok je govorio o ovom putovanju, on navodi, bila je tradicija poslanikova sallallahu alejhi ve sellem da ide na ova putovanja ili ekspedicije i tako to slično, i neka bi postavljao neke ashabe za vođe tih putovanja i ekspedicija, i historičari su zabilježili ovo i dali 2 različita imena ovih putovanja. U putovanja bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio prisutan, one su imali prema historičarima ime Gazva, a gdje poslanik nije putovao, to se zvalo Sarija. Ali što trebamo da zapamtimo, Gazva ili Sarija, ta putovanja nisu bila uvijek kao razlog tih putovanja nije bila borba. Iako se nazivaju Gazva u svaka to putovanje poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to nije bilo
namjera njih svi da budu borbe protiv nekoga. Također sva putovanja ashaba, da li to bilo radi borbe ili izvidnica, su nazvate serija od historičara. Kako god neki ljudi smatraju svaku gazvu ili seriju kao da je to bila putovanje radi džihada, borbe, ali to nije tačno. Već je spomenuto u prijašnjim hudbama da naredba od Boga, dozvoljenje u stvari od Boga da se radi džihad je dato u mjesecu Safar u 2. godini poslije migracije, zato što je redila opasnost muslimanima od Kurejšija, i tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa grupom muhadžira krenuo u ime Allaha dželešanuhu, i on je prije nego što je krenuo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio Sada bin Ubadu za poglavicu Medine, emira Medine, i onda je krenuo prema Meki dok nije došao do tog mjesta. Hazur kaže, ja sam ranije u vezi ovoga također govorio. Rečeno je da su ljudi od Benu Zamra tu boravili i oni su bili ogranak Benu Kinana plemena, i ovi ljudi su bili rođaci od Kurejšija. Kada je stigao tu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao diskusije sa poglavicama ovog plemena i onda su sklopili ugovor zajednički, i uvjeti ovog ugovora su bili da Benu Zamra će biti u prijateljskim odnosima s muslimanima i da neće pomagati neprijatelje protiv muslimana. Također ugovor je uključivao, ako i poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozove da pomognu muslimane, da će to odmah urade, a također s druge strane da će muslimani ponašati se prijateljski prema Benu Zamra, i ako njima i kada bude potrebna pomoć, da će muslimani im pomoći. I onda je ugovor potpisan s oba dvije strane, i nakon 15 dana poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vratio u Medinu. Drugo ime ove gazve Ibadan također je zapisano kao gazva Abra, i to jeste zbog imena od sela koje je blizu tog. I također, kao što je spomenuto, tu je isto mjesto gdje je ukopana blagoslovljena majka Amina poslanikova sallallahu alejhi ve sellem. Historičari zapisuju da u ovoj gazvi i ovom ugovoru sa ovim plemenom poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao namjeru da jednostavno umanji to neprijateljstvo od Kurejšija, jeste da im poremeti njihova neprijateljstva i spletke. To jeste, kad je sklopio ovaj ugovor, ti karavani koji su proveli kroz ta mjesta Kurejšija i koji su uvijek nešto govorili negativno o muslimanima, to je bilo znači način da to se zaustavi. Jer Kurejšije su putovali s tim karavanima i onda bi podizali neprijateljstvo drugih plemena izvan Meke protiv muslimana, i to je davalo veliku opasnost muslimanima. Što se tiče mišljenja da li je Hazreti Sad bin Ubada učestvovao u bitci na Bedru, postoje dva različita mišljenja. Vakti, Ibn Kalbi i još neki su mišljenja da je on učestvovao u bitci na Bedru. Kako god prema Ibn Ishak, Ibn Ukba, Ibn Sad, da on nije učestvovao u bitci na Bedru. Kako god u Tabkatul Kubra ovdje imamo detalje u vezi ovoga koje nam objašnjavaju da Hazreti Sad bin Ubada nije bio prisutan u toku bitke na Bedru. On se pripremao za tu bitku i često bi obilazio kuće raznih ensarija da
vidi da li su oni spremni za borbu, ali prije nego što su ashabi krenuli na Bedr, njega je ugrizao pas i kao rezultat toga on nije mogao da učestvuje u ovoj borbi. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, iako Hazreti Sad nije učestvovao u bitci na Bedru, on je imao, znači, i pripremio se i želio je to da uradi, ali je bio spriječen i onda mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao dio ratnog plijena i on se zbog toga ubraja u ove ashabe. On je učestvovao u svim borbama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uključujući bitku na Bedru, Uhudu i Hendeku. I prema hadisu prenosi se u toku bitke na Bedru da je on nosio zastavu Ensarija u toku Bedra. Rečeno je kada su kretali na Bedr da je Hazreti Sad bin Ubada dao mač koji se je zvao Azad časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kojeg je on koristio u toku ove bitke. Također se spominje da je Hazreti Sad dao i magarca poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i ona također da je dao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem zaštitu, onaj štit koji je napravljen od lanaca i koji se koristi u toku bitke. Ovaj štit i ovo djelo je bilo napravljeno od metala i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao to kao zajam nekom Jevreju koji im je dao opremu. Hazreti Ibn Abbas prenosi u toku bitke Ali radijallahu anhu je nosio poslanikovu zastavu, a Hazreti Sad bin Ubada je nosio zastavu Ensarija. A kada bi se borba povećala bi se i bila žestoka, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stajao blizu zastave Ensarija, to jeste da su neprijatelji napadali mjesto gdje su Ensarije se nalazili. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi često se postavljao blizu te njihove zastave. Hazreti Husama bin Uzeid prenosi, jednom je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem jahao na magarcu i ispod njega je bilo prostrta deka i on je stavio iza sebe Hazreti Usama bin Zeid i oni su išli da pitaju u vezi Sada bin Ubada radijallahu anhu, koji je tada bio bolestan. Tada je Hazreti Sad boravio u mjestu Benu Haris. Ovaj događaj je bio prije bitke na Bedru, što spominjem. I Hazreti Usama bin Zeid prenosi, dok smo putovali, prošli smo kraj nekog sastanka na kom je bio Abdullah bin Salul. On tada nije bio musliman. I to je tada kada je on bio vrlo nepristojan prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. U svakom slučaju, dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prolazio tuda na svom magarcu, prašina se je malo digla i pala je na te ljude koji su sjedili blizu puta. Abdullah bin Salul je kao pokrio svoj nos i rekao, ne diži prašinu po nama. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nazvao im selam, sišao je sa magarca, učio je časni Kur'an njima i pozvao ih u islam. Kad je čuo ovo, Abdullah bin Ubej bin Salul je rekao, zar ne postoji ništa bolje od toga što ti govoriš? Iako je ovo, i kad bi ovo bilo istinito, nemoj da dolaziš na naše skupove i da nas uznemiravaš. Nema potrebe da ovo govoriš na našim skupovima. Hazur kaže, ja sam ovo spomenuo već u prijašnjim hudbama. I on je rekao, ti trebaš da se vratiš odakle si došao i njih informiši u vezi ovoga. Kad je čuo ovo, Hazreti Abdullah bin Ravaha,
koji je bio prihvatio islam, on je rekao: ne, Božji poslaniče, ti trebaš da dolaziš na naše skupove i da govoriš o ovome, jer mi uživamo u ovome. I tada su nevjernici i muslimani i ljudi koji su bili prisutni počeli da se svađaju i skoro da se potuku, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem uspio i smiri. Tada kad je smirio, poslanik se popeo na magarca i otputovao je prema Hazreti Sadu radijallahu anhu. Tada je rekao Hazreti Sadu: o Sad, jesi ti čuo šta je Ebu Hubab rekao meni danas? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je govorio u vezi Abdullaha bin Ubeja. Onda mu je sve rekao šta se je dogodilo. Kada je čuo ovo, Hazreti Sad bin Ubada je rekao: o Allahu poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, oprosti mu i zanemari ovo što je on uradio, jer ja se kunem onim koji je objavio tebi časni Kur'an, da uzvišeni Allah je uspostavio istinu koju je tebi objavio. Ljudi iz ovog grada su prije bili odlučili da postave njega, to jest Abdullaha bin Ubeja, kao njihovog vođu i da kruna liderstva i vođstva bude na njegovoj glavi. Kako god, kad uzvišeni Allah ovo nije dozvolio, on je počeo da gori u svojoj vatri ljubomore prema tebi. I to je razlog zbog čega je on izgovorio te ružne riječi. Drugim riječima, prije nego što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao, on je trebao da bude poglavica cijele Medine, ali dolaskom poslanika to je znači propalo i on je bio puno ljubomoran na poslanika. Kada je ovo čuo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je oprostio. I također kada bi god uvrede se ili bilo šta bilo upućeno prema ovim ashabima i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, oni bi im opraštali, jer to je bila uputa i naređenje uzvišenog Allaha njima. Uzvišeni Allah govori u časnom Kur'anu: vi ćete sigurno biti iskušavani u vašim imecima i u vašim životima i zaista ćete slušati mnoge štetne stvari od onih kojima je bila data knjiga prije vas i od mnogobožaca, pa ako se strpite i budete bogobojazni, to je sigurno čvrsta odlučnost. Na drugom mjestu Allah govori: među sljedbenicima knjige ima mnogih koji žude da vas opet učine nevjernicima nakon što ste povjerovali, zbog zavisti iz srca njihovih, nakon im je istina postala jasna. Zato oprostite i okrenite se od njih dok Allah ne dane svoju odluku. Zaista Allah ima trajnu moć nad svakom stvari činiti šta on hoće. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uvijek odabirao da oprosti, baš kao što u časnom Kur'anu to uzvišeni Allah naređuje. Ali onda konačno uzvišeni Allah je dao dozvolu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da se protiv njih bori na Bedru. I u ovoj borbi je Allah dokrajčio vođe Kurejšija. Abdullah bin Ubej bin Salul je rekao da sada ova zajednica muslimana počinje da napreduje, i kada su vidjeli da su muslimani pobjedili na Bedru, onda su oni primili islam i pridružili se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Enes radijallahu anhu prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem tražio mišljenje ashaba u vezi bitke na Bedru. I Hazreti Sad bin Ubada je također dao svoj savjet poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dobio informacije da je Ebu Sufjan je krenuo prema njima i tražio je savjet od ashaba. Tada je Ebu Bekr radijallahu anhu i Omer radijallahu anhu dali svoje savjete, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih nije prihvatio.
Tada je Sad bin Ubada ustao i rekao: O Allahu poslaniče, ti ako nama narediš da skočimo sa našim konjima u more, mi ćemo to da uradimo. Ako nam kažeš da gonimo neprijatelje, i naveo je grad koji je bio 5 dana udaljen od Mekke, i taj grad se nalazio na obali. Ako nam to narediš, mi ćemo to da uradimo također. Posle ovih riječi Hazreti Sada radijallahu anhu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kreće u borbu. Kada su stigli tu, neki su ljudi nosili vodu Kurejšijama i muslimani su uhvatili jednog mladog tamnoputog momka i oni su ga tad počeli da ispitivaju u vezi Ebu Sufjana. On je rekao da ništa ne zna u vezi Ebu Sufjana, naveo je neke kurejšijske poglavice. Oni su tad počeli da ga udaraju. On je tad rekao: u redu, reći ću vam gdje je Ebu Sufjan. Kad su ga pustili, pitali isto pitanje, on je rekao: ja ne znam gdje je Ebu Sufjan. I oni su počeli da ga udaraju. U tom vremenu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao namaz i završio je svoj namaz i onda se okrenuo i rekao: kunem se onim u čijoj ruci je moj život, on kad govori istinu, vi ga udarate, a kad govori laži, vi ga puštate. Šta vam je on rekao, to je istina. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokazao ashabima gdje će neke velike vođe Kurejšija da izgube život i tako se prenosioc to govori, tako se to i desilo. Prenosi se da je Hazreti Sad bin Ubada i još dvojica ashaba proveli cijelu noć ispred vrata časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, držali su stražu i onda je izutra posle sabaha poslanik sallallahu alejhi ve sellem se popeo na svog konja i stavio svoju strijelu i krenuli su. Hazreti Sad bin Ubada i Hazreti Sad bin Umej su jahali ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem i oba dvojica njih su imali svoj štit. Ostatak ashaba su bili sa desne i lijeve strane. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahib, dok je opisivao situaciju na Uhudu, piše: poslije ikindije namaza časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je krenuo prema Uhudu sa velikom grupom ashaba. Sad bin Muaz i Sad bin Ubada su bili među ovim ashabima. Išli su malo ispred časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a ostatak ashaba su bili na lijevoj, desnoj i iza poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Sad bin Ubada radijallahu anhu je bio među onim ashabima koji su hrabro stajali pokraj časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A kada se časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio u Medinu sa Uhuda i sišao sa njegovog konja, njemu je pomogao Hazreti Sad bin Ubada da dođe do svoje kuće. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio povrijeđen na Uhudu i ova dvojica ashaba su mu pomogli kada je sišao s konja. Onda Džabir bin Abdullah prenosi: u toku gazva Amra al-Asad glavna hrana su bile hurme. Ova borba se desila u Ševalu 3. godini poslije hidžre. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vratio sa bitke na Uhudu. Kurejšije su se zaustavili u Rohi koja je 36 milja udaljena od Medine i oni su ali strategiju zato što su muslimani izgubili i zato što su oni zadali im velike povrede i gubitak, da će tu da oni ostanu i da iznenada napadnu Medinu, tako da dokreće muslimane i da muslimani se neće moći odbraniti. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao u vezi njihovih planova, onda je odlučio da ide i da ih napadne. Stigao je u Hamra al-Asad kada su
ova armija Kurešija, kad su saznali da poslanik sallallahu alejhi ve sellem stiže s armijom, oni su onda pobjegli u Meku. Jer kada su vidjeli da umjesto da muslimani pokazuju nemoć, oni su odmah došli da ih napadnu, zbog toga su oni pobjegli. Prenosioc ovog hadisa govori da Hazreti Sad bin Ubada je doveo 30 kamila i također dosta hurmi u Hamraul Asad. I ovo je bilo više nego dovoljno za njihove potrebe. I od tih kamila koje on doveo, nekad bi 2 ili 3 bile zaklane i koristile bi se za hranu. Gazva od Benu Nazir se dogodila u Rabiul Evvel mjesecu, u 4. poslije Hidžre, gdje je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem opkolio tvrđavu Benu Nazir 15 dana. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je istjerao iz Medine, isto kao ljude sa Hajbera, i ratni plen je bio zadržan. Tada je poslanik pozvao Sabit bin Kejs i rekao je da dovede svoj narod. Sabit bin Kejs je rekao: o Allah poslaniče, da li ti misliš na ljude iz plemena Hazrađ? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ne, dovedi sve ensarije. On je njih sve pozvao i tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem hvalio i veličao uzvišenog Allaha, kojemu pripada najveća veličanstvo i sva hvala. I onda je naveo sve dobrote ensarija koje su oni dali svim muhadžirima, gdje su oni dozvolili da muhadžiri borave u njihovim kućama i dali su veće gostomprinstvo nego svojim članovima porodice. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ako se slože, on će da podijeli svo to sav ratni plijen između muhadžira i ensarija, tako da muhadžiri će i dalje ostati u tim kućama koje su im oni dali i uživati u toj imovini koja je došla sa bratstvom Muahad, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uspostavio bratstvo između njih. Ili može sve da dodijeli muhadžirima, ali će onda da vrate bogatstvo doselili iz Mekke. Tada su Sad bin Muaz i Sad bin Ubada rekli časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da on može da da sav taj ratni plijen ensarijama, ali oni i dalje žele da ensarije se zadrže u svojim kućama koje su im oni dali kad su doselili. I tako su se svi ensarije složili s ovim i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o Ahu, podari blagoslove ensarijama i njihovim sinovima. I ovaj ratni plijen je dodijeljen muhadžirima. Osim Hazreti Sahel bin Hunein i Hazreti Abu Drdžana koji su bili ensarije i oni bili su siromašni, ostale ensarije nisu dobili uopšte ratnog plijena iz ove borbe. Hazreti Sad majka Hazreti Hamra bin Masud radijallahu anha, ona također smatra se kao ženski ashab časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ona je preminula kada je poslanik otišao u borbu Dželmetel Džebel u Rabiul Evelu 5. Posle Hidžre. Hazreti Sad radijallahu anhu je bio sa časnim poslanikom u toku te borbe. Prenosioc govori da Hazreti Sad radijallahu anhu je dobio informacije u vezi smrti njegove majke skoro mjesec dana poslije, zato što nije bio u Medini. Kada je čuo u vezi ovih informacija, on je pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem da joj klanja dženazu u odsustvu i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao njenu dženazu. Hazreti Ibn Abbas prenosi da je Sad bin Ubada pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem u vezi nekog obećanja kojeg je njegova majka obećala, ali nije to uradila zato što je preminula,
Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: onda ti trebaš da ispuniš njeno obećanje. Hazreti Sejd bin Museid prenosi da je Sad bin Ubada došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: moja majka je preminula i ona nije ostavila nikakvo nasljedstvo. Ako ja budem davao sadaku u njeno ime, da li će ona dobiti ikakve koristi od toga? Poslanik je rekao da. Onda je on upitao poslanika koju vrstu sadake je najbolje dati. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da dajemo ljudima vodu. Izgleda u to vrijeme da je bilo vrlo malo vode i imali su veliku potrebu za vodom. U drugom hadisu se prenosi da je Sad bin Ubada radijallahu anhu iskopao bunar i rekao da je ovo u ime njegove majke, Umi Sad. U komentaru Abu Daud komentator piše kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem napisao da je najbolja sadaka u formi vode. To je bilo zato što su oni bili u oskudici sa vodom u to vrijeme. Također govori zašto je poslanik rekao da je voda najbolja forma sadake, zato što je i za duhovni i fizički život potrebna, pogotovo u zemljama gdje su prevelike vrućine. I uzvišeni Allah je spomenuo ove blagodati njegove u sljedećem ajetu: i mi šaljemo čistu vodu sa neba. U to vrijeme u Medini voda je bila vrlo cijenjena, a također i na današnjici mnoge vlade uvijek govore o tome da trebamo čuvati vodu i paziti na potrošnju. Kako god Hazreti Sad radijallahu anhu nije samo iskopao bunar i to je to. On je davao vrlo rado i u velikim činama u drugima u njeno ime. Inšallah Hazur kaže, ja ću da nastavim da govorim o Sad bin Ubada u sljedećoj hudbi. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر